doma. Ako, a ovisno o tome koliko županije i gradovi subvencioniraju, stvarna cijena koju korisnici plaćaju je oko 500 eura, odnosno samo po negdje 250 i 350 eura, u Umagu ima nula, ali uglavnom najčešća cijena je 400, a najviša u javnim domovima je trenutno, koliko sam ja uspjela naći, 476 eura. Prema vladinom programu stabilnosti Republike Hrvatske, aktualni od 2024. do 2026. godine, rashodi za mirovine i mirovinska primanja ostvareni su na razini od 9,2% bruto društvenog proizvoda. A uključuju i one uplate radi ublažavanja posljedica rasta cijena i troškova života koje smo primili. A prema istom dokumentu, to je iz 2019. godine podatak, ali u tom aktualnom dokumentu, za javnu potrošnju, za dugotrajnu skrb, dakle za domove i ovu institucionalnu, 0,4% bruto društvenog proizvoda se izdvaja. A na razini Europske unije to iznosi 1,7%. Dakle, zaista je ogroman posao pred nama da se to promijeni. U programu platforme Umirovljenici zajedno prioritet je da umirovljenici ostvare mirovine dostatne za život, dostojan čovjeka, a ciljeve i načine će vam sad predstaviti Milivoj Špika, koordinator za medije, i Lazar Grujić, koordinator za suradnju sa političkim strankama i udrugama. Hvala.